Ekonomska škola Bosa Milićević bila je domaćin 21. republičkog takmičenja iz poslovne informatike i to zahvaljujući uspehu njenih učenika na ovom takmičenju godinama unazad. Ovo prestižno takmičenje okupilo je najbolje učenike Srbije koji su pokazali talenat za ovaj predmet i vrhunac je četvorogodišnjeg rada učenika i profesora u ovoj oblasti. Na takmičenju učestvuje 31 škola, slično kao i prethodnih godina, što je dobar odziv s obzirom da teška finansijska situacija u školama onemogućava masovnije učešće. Takmičenje su pomogli Lokalna samouprava, Ekonomski fakultet, Telekom Srbija i Beogradska bankarska akademija. O benefitima koje pobednici mogu imati govorio je direktor ekonomske škole Igor Ben. U okviru te saradnje znači da su najbolja tri mesta se oslobađaju polaganja prijemnog ispita iz poslovne informatike na fakultetu u smislu da dobiju maksimalan broj bodova. Takođe za sve učenike koji su iz oglednih obrazovnih profila, to je već od prošle godine već dogovoreno sa ekonomskim fakultetom, da svi koji na maturi ostvare na testu teorijski znanje ostvare 85 i više bodova, znači na nacionalnoj maturi izdvajam, gde znači u isto vreme cela Srbija radi iste zadatke, ko tu osvoji 85 i više bodova na teoretskom delu, na testu, bude oslobođen, to jest dobija 30 maksimalnih bodova iz poslovne ekonomije na ekonomskom fakultetu. Znači to su sve doprinosi koji su proizašli iz saradnje u nekoliko prethodnih godina koja je sve bliža i čvršća između ekonomske škole i negde prirodnog sleda dalje ko želi da nastavi univerzitet, to je najčešće ekonomski fakultet, a naši đaci posle ovih profila mogu da nastave bilo koji od profila ili poslovne informacijne sisteme, ili računovodstvo, ili bankarstvo, ili trgovinu. Znači, naši učenici nakon srednje škole obučavaju se i za rad, a imaju mogućnost da direktno vertikalno nastave svoje obrazovanje. Pitanje je jedan zadatak koji ima četiri segmenta. To su, jedan je teorijski, a tri su delovi Microsoftovog Office paketa sa različitim težinskim faktorima, pripadaju različitim godinama u učenju učenika, znači drugi razred, treći razred i četvrti razred. Prilagođeni su onome što je predviđeno njihovim planom i programom. Očekivanja su da će učenici ostvariti pristojan rezultat, da ćemo imati nijansiranje u onom vrhu i odlučit će talenat.